Ristovića, Risto Ristović. Šalje loptu na drugu stativu. Prilika, gola! Lotinac. Ristović, Lotinac, prilika, ništa! Ristović, onda Rašić. Prolišu situaciju na terenu. Ristović, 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 Ristović! Risto Ristović 3-0! Četvrti minut igre u prvom poluvremenu. Ristović vrlo lepo prema Vustaninu. Vustanin zavrće. Sava kraći korner. Momak, inače iz Raške, je uklizao, izbio loptu, ali sjajno, ali Vodić, je neodlučan. Odlično ga je uposlio Risto Ristović. Odlučiti da odmeni najboljeg strelca, kao što sam već rekao. Oglasio se Santrač. Strane dosta agresivan Novi Pazar na sredini terena. Vusenin, odličan potez, ovo je šansa. Odličan potez Lazovića. Milunović, greši Luka Milunović. Ristović, vrlo lepo, ušao je Irfan Vusenin u sredinu, lopta za Rašića koji se izvukao na levi bok. Sada dva vrlo lepa poteza, ali... Dobar centar šut, Novi Pazar vodi 1-0, Bogunović 1-0, pomalo statična odbrana Crvene zvezde. Počelo je drugo poluvreme, lopta za domaće. Risto Ristović je igrač koji pokušava da pronađe Bogunović. Ristović. Uff, kakav pokušaj Ristovića. Novi Pazar. Korner za Novi Pazar, brzo izveden. Ristović. Vustanin. Ciljao neprecizno iz slobodnjaka sa neke 18 metara. Evo sada sjajnog pasa Ristovića ka Ali Vodiću. 1-1 je ovo bilo. Ristović, Stanić, slobodan. Moj Dragić. Ristović. Ali Vodić, start s leđa. Ali Vodić, sad ofsajdan. Ristović ponovo je pokušao iz omiljene pozicije. Njegova bomba sa 27-8 metara. Opasni Ristović probao je iz slobodnjaka, ali se istakao Bolman Nikolić. Ponovo su Pazarci pokušali preko Ristovića iz slobodnog udarca, ali je opin ovog puta bio prekratak. Taj koji traži loptu Lazevski ipak ponovo igra sa Tomićem. Tomić pokušava da probije pored Ristovića. Tomić je izborio udarac iz ugla. Kovica loptom. Možda je kasnije malo sa predajom, sada Ninković. Ristović. Dalje Ristović. Rahmanović, Arifović, šutira Arifović preko gola.
jedan od onih koji je najviše pretrčao na ovoj utakmici. Evo sada napada ekipe Novog Pazara, Ali Vodić ima na lečima Miljkovića i Smiljanić. Nije prošla ova peta Ninkovića. Stojanović pušta na prednost. Dobar potez Ristovića. Ristović blokira Ivanov. Ninković. Nije uspeo Lazevski da stigne do te lopte pre Ristovića. Smiljanić ga ne dira. Ristović, da je ta lopta izgubljena, Luković nije prošao, Kosić. Ristović pokušaj duplog pasa sa Divićem, ipak lopta kod Ristovića. Evo Perovića sada, Adamović sačuvao je loptu. Adamović i pored agresivnosti veznih igrača Metalca, Lukovića i Ivanovića, evo sad su oni baš ispali iz igre i opasno je po domaćem Momčilović. Ilić ne čita njegove ideje baš najbolje. Perović, Ristović, ovog puta preciznije. Miljković. Ivatina, gol Krznarića. I to kakav šut Ristovića. Kakav pogodak Ristovića. Evrogol Ristovića, 12. minut. Banat vodi sa 1-0. Ristović prema Milojeviću. Prošle vreme, fudbaleri Banata umeju da igraju fudbal, to se videlo. Još jedan šut Ristovića. Milojević, dupli pas, ali... 30 metara od gola Kolubare, pokušat će direktno Risto Ristović. Odličan, odličan šut. Zaklonjen je bio golman Lukić i to je izjednačenje. Risto Ristović iz slobodnog udarca u 15. minutu donosi izjednačenje.
Thank you.